Htio sam da vas upitam, imam dijete koji je četiri godine, a još uvijek ne priča. I malo je više agresivno i nervozno. Jel to može biti da je urok, pa sam čuo od ljudi da ga nosim nekom hođi, pa bih želio da vas upitam jel to ispravno. Dosta puta se dešava da ljudi, eh, hajde da kažemo, i bespotrebno paniči. Nekada da dijete malo kasnije progovori, nije to sad neki veliki problem, ali bi mi mnoge stvari ubrzano i mi bi mnoge stvari odma da rješavamo, nosi hođi, daj zapis, daj, daj stravu i to je to. u svakom slučaju, ako se ispostavi, ako se ispostavi da dijete ima problema sa urokom ili ako ima problema sa džinsko šetanskim dodirom sa sihirom ili crnom magijom, onda nema smetnje da se s djetetom ode kod osobi koja povjerljivo i ispravno uči Kur'an, liječi Kur'anom, bez ikakvih sihribaza, bez ikakvih slika, bez ikakvih datuma, bez ikakvih podataka, učenje Kur'anom, uskorištenje meda, uskorištenje zemzema, uskorištenje čurekuta, to su stvari koje je šerijat potvrdio da su ljekovite ali prvenstveno prije toga učenje Kur'ana, učenje zaštitnica dova kako bi se dijete zaštitilo i sačuvalo od svega što mu šteti. Tako da ako postoji opravdana sumnja i pokazatelji da dijete ima problema sa crnom magijom, sa sihrom, sa džinsko šetanskim dodirom ili sa urokom, onda treba, onda treba znači otići kod osobe koja provjereno i ispravno uči liječi rukjom učenjem učenjem Kur'ana <clears throat>